Mnogi zapadni političari nisu htjeli čak ni da se udube u suštinu novog ruskog predloga za regulisanje situacije u Ukrajini, iako ta inicijativa realno može da zaustavi rat, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Pomoćnik predsjednika Juri Ušakov pročitao je Putinovo obraćanje učesnicima 10. međunarodnog naučno-ekspertskog foruma Primakovska čitanja u Moskvi. Ruski lider je naveo da polazi od toga da će učesnici foruma razmotriti ideje Moskve za formiranje sistema ravnopravne i nedjeljive bezbjednosti na euroazijskom kontinentu, kao i novi mirovni prijedlog za rješavanje ukrajinske krize. Za razliku od mnogih zapadnih političara koji nisu htjeli ni da se udube u suštinu inicijative koju smo pokrenuli, vjerujem da će učesnici foruma razmotriti promišljeno i racionalno pristupiti njenom razmatranju i moći da vide da ona realno predviđa mogućnost prekida sukoba i njegovo političko i diplomatsko rješavanje, istakao je Putin. Predsjednik Rusije u svom pozdravu učesnicima pomenuo i temu BRICS-a, rekavši da ta grupa postaje lokomotiva za izgradnju pravednog svjetskog poretka, ravnopravnog i oslobođenog diktata. Ranije je predsjednik Rusije Vladimir Putin iznio nove mirovne prijedloge za rješavanje sukoba u Ukrajini, koji predviđaju priznavanje statusa Krima, Donjetske narodne republike, Luganske narodne republike, Hersonske i Zaporoške oblasti kao dijelova Rusije, utvrđivanje nesvrstanog i beznuklearnog statusa Ukrajine, njena demilitarizacija i denacifikacija i ukidanje antiruskih sankcija. Ukrajinska strana je ovu inicijativu odbila.